Pozdrav svim pratiocima Srbija Team Chess kanala. U prethodnom videoklipu pogledali smo šta se dešava kada imamo topa protiv skakača i videli da u takvim završnicama je rezultat uglavnom nerešen. Međutim, ono što sam napomenuo i u prethodnom videoklipu, rezultat se drastično menja kada su figure u uglu, govorim na slabiju stranu, i upravo ćemo se danas fokusirati na takve završnice. Dakle, prva pozicija za danas je sledeća. Takođe imamo topa protiv skakača. Međutim, u ovoj konkretnoj poziciji vidimo da su sada skakač i kralj u samom uglu, dok su u prethodnim primjerima bili takođe na samoj ivici table, međutim u sredini. Ovo su generalno dosta lake pozicije, pozicije u kojima crni igrač dobija, jer ono što moramo da primetimo jeste da top štiti drugi red, takođe i kralj, crni kralj, onemogućava belog kralja da se pomeri, tako da praktično beli igrač može da igra samo skakačem i nakon što recimo odigra skakačem na polje f3, kralj uzima tog skakača i ostatak je vrlo lak. To je mat i kraj partije za belog igrača. Naravno, u ovoj poziciji beli igrač je mogao odigrati i svojim skakačem na polje e2, međutim ishod je isti, tada top uzima tog skakača i također sledi mat. Ono što je zanimljivo jeste da je potpuno ista situacija i ukoliko je crni igrač na potezu, s tim da je tada dosta lakše, obzirom da je to mat u jednom potezu, top na h2 i to je mat. Ključna stvar koju je potrebno primetiti jeste da u situacijama kada su skakač i kralj u samom uglu, pokretljivog skakača je dosta ograničena i to je glavna stvar zbog koje crni igrač tako lako dolazi do pobede. Pogledat ćemo sada primjeri kada su uloge zamenjene, kada je kralj na polju g1, a skakač na polju h1, ovdje je crni igrač na potezu jer primećujemo da je kralj u šahu. I nakon recimo poteza kralj na f3 primećujemo da skakač nema dobro mesto na koje bi odskočio, jer ukoliko dođe na polje f3 kralj uzima tog skakača i to je ubrzo mat. Međutim, ono što se također može desiti jeste da recimo kralj odigra na polje h3 i nakon toga skakač dolazi na polje f2, to je jedini potez, jer ukoliko se recimo u ovoj poziciji kralj pomeri na polje f1, sledi šah i moramo primetiti sada da crni kralj onemogućava belom kralju da dođe na neka polja kako bi zaštitio svog skakača, on mora da se povuče i nakon toga pada skakač. To je kraj partije za belog igrača. Dakle, u ovoj poziciji, nakon što kralj dođe na polje h3, najbolji potez jeste skakač na f2, međutim sledi kralj g3 i nakon toga skakač ima dve opcije. Može da se vrati na polje h1 ili može da ode na e4 uz šah. Recimo, ukoliko se vrati na polje h1, sledi kralj na f3, obzirom da je kralj u šahu, međutim nakon što sada skakač dođe na polje g3, imamo top na g2 šah i to je kraj partije za belog igrača. Iz tog razloga, ukoliko se vratimo na poziciju u kojoj je crni kralj odigrao na h3, skakač došao na f2, zatim g3, rekli smo da je najbolji potez za belog igrača e4 uz šah. Na taj način beli igrač može odužiti partiju, iz tog razloga je to najbolji potez, međutim nakon tog poteza sledi kralj na f3. Moramo primetiti sada da su polja na koja bi eventualno skakač želeo da odskoči i da se vrati bliže svom kralju zauzeta, tako da iz tog razloga skakač mora da se povuče. g5 šah, kralj napreduje f4. I nakon toga vidimo sad, iako je
skakač dao šah, uskoro će kralj se osloboditi potencijalnih šahova, međutim skakač je na otvorenom delu table i kao što smo iz prethodnog videoklipa videli da u ovakvim pozicijama crni lako dobija na taj način što ograničava polja na koje skakač može da odskoči i nakon toga dvostrukim napadima i pretnjom da uzme skakača ili da mat, osvaja skakača ili eventualno na kraju krajeva može da veže skakača u nekim pozicijama za belog kralja i na taj način da osvoji skakača. U svakom slučaju, beli igrač gubi tu poziciju. Pogledat ćemo sada još jedan primjer. U ovoj poziciji je beli igrač na potezu i vidimo da je skakač sada umjesto na g1 na polju g2. Međutim, ono što je interesantno jeste da se skakač nalazi na takozvanom nepoželjnom polju za skakača, obzirom da sa tog polja skakač napada veoma mali broj polja i da beli kralj sa tog polja, nakon što skakač odskoči, može vrlo lako da izgubi kontakt sa njim. U ovoj poziciji gdje je beli igrač na potezu, nakon što recimo skakač na e1 slijedi top na a1, kralj na g1 i to je mat. U prethodnoj poziciji gdje je beli igrač bio na potezu, bilo je moguće odigrati i skakačem recimo na e3, međutim top svakako na a1, sada skakač na f1 i nakon toga mat. Ono što je bilo također potrebno primetiti jeste da ukoliko u ovoj poziciji beli se odluči da odigra svojim kraljem, to je automatski mat na a1, obzirom da crni kralj štiti polja f2 i h2. Potpuno isti rezultat je i kada imamo istu poziciju gdje crni igrač je na potezu, u tom slučaju a1 šah, skakač to mora da brani, nakon toga mat. Tako da, u tim pozicijama, kao što sam već napomenuo, kada su kralj i skakač u uglu, vidimo da ukoliko je i beli igrač na potezu ili ukoliko je crni igrač na potezu, nije bitno, svakako partiju dobije jača strana, u ovoj poziciji to je crni igrač. Za sam kraj pogledat ćemo primjer iz partije koju su 2006. godine odigrali Kamski i Bakrot u Sofiji i vidjeti kako čak i velemajstori na top nivou mogu da pogreše u ovakvim završnicama i kako one znaju da budu nezgodne. Pozicija do koje su došli je bila sljedeća. Ono što prvo moramo primijetiti jeste da tablu posmatramo iz perspektive belog igrača, što znači da crni igrač ima pešaka koji može biti promovisan. Kamski je igrao belim figurama, Bakrot je igrao crnim figurama i u ovoj poziciji u partiji je odigran top na h2 šah. Kralj se povukao na f1, zatim kralj na f3 i u ovom slučaju Bakrot odlučuje da svog pešaka promoviše. Međutim, ukoliko pešaka promoviše u damu, automatski sledi mat. Dakle, ono što je Bakrot uradio jeste da je pešaka promovisao u skakača, ceneći da je ovo dobro poznata teorijska pozicija koju smo i mi obradili u ovom videoklipu i da je ovo nerešena pozicija i da će partija ubrzo biti završena. Međutim, nakon kralja na g3, kralj je bio u šahu, skakač na d3. Ovo je praktično jedino polje za skakača i ideja je bila da se nakon toga skakač ponovo vrati na polje e1 kako bi bio blizu kralju. Top d2, skakač e1, top f2 šah, kralj g1. Beli igrač u ovom trenutku pokušava da razdvoji kralja od skakača. Top na f8 i u ovom trenutku crni igrač je pred dilemom, ima tri moguća poteza. U partiji je odigran skakač na g2, međutim ono što bi bilo zanimljivo pomenuti jeste šta bi se desilo da je skakač došao na polje d3 ili na c2.
Ukoliko bi recimo skakač došao na polje D3 i sada recimo kralj odigrao, beli kralj odigrao na polje F3, što je definitivno najbolji potez za belog igrača, vidimo da kralj ne može da dođe na polje F1, jer ukoliko dođe na F1, beli ima otkriveni napad i pada skakač. Ono što bi najbolji potez bio za crnog igrača u ovoj poziciji jeste skakač na E1 šah. Međutim, nakon tog poteza kralj dolazi na polje E2 i pokušava da protera skakača dalje od svog kralja. Skakač na G2. Međutim, tada top dolazi na polje E8 kako bi isprovocirao crnog igrača da pomeri skakača ili kralja. Naravno, koji god potez crni igrač da odigra, za njega je završena partija, jer recimo ukoliko kralj na H2, tada beli kralj dolazi na polje F3 i sada koji god potez da odigra crni igrač svojim kraljem, skakačem naravno ne može jer će ga izgubiti. Recimo sada na G1, top vezuje skakača i to je kraj partije za crnog igrača. Iz tog razloga, obzirom da smo gledali u ovoj poziciji mogućnosti za crnog igrača, videli smo da nakon poteza skakačom na polje D3, beli igrač može da zarobi tog skakača, dakle to nije potez za crnog igrača. A recimo ukoliko skakač na C2, to je dobar potez za crnog igrača, iako se skakač u ovom trenutku pomerio od kralja, što definitivno nije princip. Ali ono što je bitno jeste da ukoliko sada beli igrač pokuša da napadne skakača, skakač se samo vraća na polje E1. Ukoliko pokuša da mu ograniči polja, također se vraća na polje E1. Ili ukoliko pokuša sada da svojim kraljem napadne F3, sada se crni kralj može pomeriti na polje F1, jer nemamo taj otkriveni napad i skakač neće pasti nakon nekog poteza belog igrača. Skakač će se vratiti na polje E1 i crni igrač u ovoj poziciji nema problema. Dakle, to su bila dva scenarija nakon što skakač dođe na polje D3 ili C2. Ono što je u partiji odigrano bilo je skakač na G2. Nakon toga beli igrač je odigrao svojim kraljem na F3 i crni igrač se ponovo nalazi pred dilemom. On može da odigra svojim kraljem na polje F1 ili skakačem na polje H4 uz šah, što je definitivno najbolja odbrana, iako se krši princip da se skakač treba uvek držati uz kralja. Međutim, u ovoj poziciji taj potez bi funkcionisao. Ono što je u partiji odigrano jeste kralj na F1 i sada vidimo da ukoliko beli odigra svojim topom na polje F7, koji god potez crni igrač da odigra, to će biti kraj partije za njega. Recimo u ovom slučaju kralj na G1, top dolazi na G7, kralj na F1 i pada skakač. U ostalim potezima je sličan scenario, nećemo sad ići pojedinačno kroz svaki potez, a ono što je bilo ključno za crnog igrača jeste da u ovoj poziciji odigra svojim skakačem na H4, jer nakon što se kralj pomeri na E3, kralj dolazi na G2 i polako se primiče skakaču i ponovo će crni igrač imati kralja pored skakača i to je remi. Međutim, u partiji se to nije desilo. U partiji je crni igrač pogrešio i u poziciji koja je trenutno na tabli odigran je potez kralj na F1. Beli igrač je u ovom trenutku propustio šansu, nije odigrao svojim topom na polje F7, već kraljem na polje G3, propustio je šansu da pobedi u tom trenutku. Nećemo ići sad kroz sve poteze koji su odigrani u ovoj partiji,
Pozicija se nakon toga ponovila, beli igrač je uspeo da pronađe potez top na f7, na kraju je pobedio, a ono što je bilo ključno jeste da vidimo koliko ove završnice znaju da budu nezgodne i kompleksne i kako igrači koji igraju na top nivou mogu da vrlo lako pogreše. To bi bilo to za danas, hvala vam puno na pažnji, mene uvek možete naći na kanalu InfoŠah i do nekog narednog videoklipa, svako dobro!